Dobro večer. Ja ne znam koliko je vremenski potrebno da se popije kafa ili, ne znam, pojede sladoled ili već nešto osvježavajuće tokom ovog perioda, kad je ljeto, naravno, u pitanju, ali znam da za vrijeme kviza apsolutno možete odraditi i to, ispratiti sve ovo što se dešava kod nas na prvom programu i provjeriti svoje znanje. E, to će večeras, naravno, da rade i naši, sad već mogu da kažem, stari znanci. Na poziciji takmičara broj 1, Mitar Vujković. Dobro večer, Mitra. Dobro večer, Ivane. Već ste nam treći put ovdje, dobit ćete državljanstvo. Pa, bilo bi fino. A tako? Ma, da. Dobro, do sad su komentari kakvi bili? Pa, uglavnom pozitivni. Naravno, uvijek ima Ima oni koji nisu baš pozitivni. Pa, ali zadovoljni su svi. Zadovoljan i ja. Vidjet ćemo kako će biti dalje. Dobro, hoćemo da podsjetimo naše gledalce. Odakle bijaste vi i čime se bavite? Iz Kotora, radim u Podgorici. Srećno oženjen, ćerkica. To je to. Gleda li porodica? Pa, gleda. Gledaju svi. Dobro. Koriguje li šta porodica ili kad ste vi u pitanju? Da. Mnogo im bolje ide kviz. Kod kuće? Da, iz fotelje. Pa da, opšto je. Svima nam tako bolje ide, vjerujete. Sa druge strane, Luka Laković. Dobro večer, Luka. Dobro večer. I meni bolje ide od kuće. Ali dobro je, više nego zadovoljan ovim što se do sad napravilo. Sad, eto, da iz ove uloge podređene malo probamo da napravimo iznenađenje. U svakom slučaju je bilo jako zabavno učestvovati, pratit ćemo kviz, naravno, i dalje. Hoćemo da podsjetimo naše gledalce. I ja sam srećno oženjen i moji prate dvoje djece, supruge, student doktorskih studija, informacijne tehnologije. To je prilike to. Sve ste rekli što je potrebno, sad je svaka vaša sljedeća rečenica donosit će poene. Apsolutno sam siguran. Vrijeme da počne igra, da počne takmičenje igrom broj 1. Ovo vam je poznato, jel' momci? Jeste, nije? Poznato jeste. Jeste. Poznato jeste. Dakle, za sve gledalce je informacija da u ovoj igri postavljam po 5 pitanja za svakog takmičara, 3 poena za tačan odgovor, koji može biti ili jeste ili nije, nema mnogo filozofije, tako da, Mitre, počinjemo. Igra broj 1, pitanje broj 1 za vas. Može. Frankfurt je Goethe-ov rodni grad? Nije. Jeste. Luka, za vođstvo. Robert De Niro je osvojio Oscar za glavnu mušku ulogu u Taksisti. Nije. Nego razjarenom biku. Dobro. Mitra, za prve poene, ostrvo Man ili Man nije dio Ujedinjenog kraljestva. Jeste, protektorat. To je tačno. Samoupravni krunski posjed bi bilo tačno. Dakle, nije u klasičnom kanalu. U Irskom kanalu, jeste. Luka, Elvis Presley je bilo pravo ime velike muzičke zvijezde. Nisam učuo neki alter ego ili pravo ime, tako da bih rekao da jeste bilo pravo ime. I ja bih još dodao srednje ime, Aaron, što je tačno. Robert De Niro i Al Pacino, Mitre, zajedno su glumili u 4 filma. Nije. Nego? 3, koliko mi se čini, Kum 2. Hit i... 4, da ne nabrajam. Pa ćemo provjeravati kasnije. 4, definitivno. Luka, površina Poljske je veća od površine Italije. Pa nije baš lako za uporediti čizmu i nukosku. Rekao ću nije. Jeste, tačan odgovor svakako. Mada vodite računa o vremenu. Izvinjam se. Kad postavljam pitanje, jeste za 10.000 kvadratnih kilometara. On ima 312.000. Beyoncé je jedna od najpoznatijih čerki New Orleansa. Beyoncé, kako kaže. Jest. Ne, ona je iz Houstona. Houston Rockets. Luka, Thomas Mann je dobitnik Nobelove nagrade za književnost. Jest. 1929. godine. Mitre, da se malo popravimo, Norveška ima veću površinu od Njemačke. Nema. Ima. Ima. Ima, i ona je čudnog oblika. 30.000 kvadratnih kilometara više. Glavni i najveći grad Škotske je Glasgow, Luka. Nije. Nego? Edinburgh. Tako je. Mitre, niste baš ovo odradili kako treba. Luka je bio na visini zadatka. Pa, dešava se. U kontraritmu ste, ali dobro, ima prostora za popravak. 12 prema 3, tako tabelu pokazuju. Jeste. Luka, dobro. Zadovoljan, 100%. Zadovoljan, više nego zadovoljan. Zadovoljan 100% sa 80% učinka. Tako je. Dobro. Ajde, vidimo da li će 100%-na igra ili makar u kom procentu ćemo biti uspješni u igri broj 2.
Da bismo bili uspješni u igri broj 2, potrebno je da dobro izaberemo oblasti. 9 ponuđenih oblasti za naše takmičare su... Ili je, kako se to kaže. Španski građanski rat, bečki klasičari, NATO alijansa, egzistencijalizam, ovo su ubacili samo da bih se ja mučio, festival San Remo, muzej Louvre, sportski automobili, He-Man i gospodari svemira ili Ulcin. Koliko god mi primamljivo zvuči He-Man i gospodari svemira, iću sa sportskim automobilima. Dobro. Znači, taktika neka postoji, sigurno. Luka, pratite i vi, svaki tačan odgovor donosi 5 poena, svaki netačan oduzima 2, svako dalje znači nikome ništa. Prvo pitanje za Mitra. Koji brend sportskih automobila se veže sa serijalom filmova o Jamesu Bondu? Aston Martin. Izuzetno skupi automobili. Koji je osnivač Ferrarija? Enzo Ferrari. I to je tačno. Gdje je sjedište kompanije Lamborghini? Kom gradu? Dalje. Luka? Dalje. Niste li da rizikujete ili? Bolonj, rekao bih Modeni, tako da... Bolje što niste. Da. Sljedeće pitanje. Koji model drži aktualni rekord najbržeg komercijalnog sportskog automobila? Dalje. Luka? Da nije Bugatti Veyron? Pa... Bugatti... Bugatti... Oni se nešto smjenjuju. Smjenjuju se ovaj sa... Mislim da možemo Bugatti da priznamo, ali probajte da izbjegavate... Okej. Da izbjegavate ono što je viška. Bugatti Chiron bi bio tačan odgovor 300 plus izuzetno brz. Znači, to mu je i samim tim brzina. Dobro. Ovo je bilo onako polovično. A da vidimo posljednje pitanje, koliko je modela Bugattija Cento Dieci proizvedeno? 110. 110. Luka, vaš pokušaj? Dalje. Dalje, 10 bi bilo tačan odgovor i ovo im je cijena. Ako ste skupljali šta ovih dana i ne znate u što da investirate, slobodno Bugattije. Dobro, da vidimo šta će Luka odabrati. Za njega su preostale oblasti. Da me čitam, Luka. Ne morate, meni se do sad ove crnogorske teme su mi bile bliske, deričetne. Ajde, probamo i sad s Ulcinjem. Ajde, Ulcinj je tema koju bira Luka. I prvo pitanje, pratite i Dimitre. Popularni naziv za veliku plažu je... Copacabana? Tačno. Baš nisam bio siguran u ovaj odgovor. Tačno. Po Copacabani, naravno, plaži u Riju. Ko su po predanju osnivači Ulcinja? Ne bih ovdje rizikovao. Dobro. Mitre? Mislim da ima veze sa Ilijadom, ali preskočit ću. Pa i ima. Rekao bih da ima grčki doseljenici iz Kolhide. Iz današnje Gruzije čak. Ajmo dalje. Koji je čuveni jevrejski duhovnik u 17. vijeku živio i preminuo u Ulcinju? Luka. Ne znam. Dalje. Mitre? Ne znam. Evo jedno od težih pitanja bih rekao. Šabetaj Cvi ili Cevi, zavisno si od izvora. Kako se Ulcinj zvao za vrijeme Rimljana, Luka? Trebalo bi da je Dolcinium. I posljednje pitanje za Luku. Koji je bio naziv broda čijim je nasukanjem po predanju nastala Ada Bojana? Ne znam. Mitre? Dalje. Merito bi bio tačan odgovor na ovo pitanje. I eto, malo je više. Čini se Luka profitira u ovoj igri što će pokazati tabela. Malo. Malo, jeste više, 15-8, odnosno ukupno 27-11. Mi smo završili prve dvije igre i sad možemo da se posvetimo zagonetnim ličnostima. E, sad da vidimo koga imamo tu. Jasno vam je, Mitre, da sad u lov na Luku počinjete upravo asocijacijama, 5 mogućih asocijacija za zagonetnu ličnost. Svaki
sljedeći korak po 5 oduzima, a 25 maksimalnih na početku. Može? Može. Hajde, prva asocijacija za vas je pilot Korejskog rata. Dalje. Luka? Dalje. Ajmo za 20 poena. Baza tišine. Dalje. Luka? Nemam ni ideje. Dobro. Za 15. Ohio. Mitra. Neil Armstrong. Tako je, tako je. Taman sam zauspio da će nam sljedeći korak biti sigurno od velike pomoći, jer glasi mali korak za čovjeka, veliki za čovječanstvo. I peti bi bio, ako ćemo da to znamo, možda, Apollo 11. Dakle, eto, to je bio Neil Armstrong, a Luka sad vi. Ovo je bilo dobro. Ovo je bilo odlično. Sad vi slično i vi isto. Dizajnerka nakita. Nađe me, nađe. Ne znam, dalje. Nemojte se predavati prije kraja. Mitre? Dalje. Luka. Novo mesto. A da nije Melania Trump? Tako je. Vidite kako, prerano ste se počeli kritikovati. A ovo sa dizajnerkama, tu sam loš, ali ova dizajnerka je naročito poznata. Tako da. Jeste, ali to je prva asocijacija. Evo i ostalih asocijacija koje bi sigurno olakšale, pogotovo kad se dođe do samog kraja. Dobro, ajde da vidimo sad tabelu, da bacimo pogled. Mislim da je opet nešto malo više Luka, 47-26 u ukupnom rezultatu. I sad već izoštrite svoje vidike i horizonte, dolazi vrijeme za prepoznavanje fotografije. Mitre, pokušavam se sjetiti kako vam išlo s ovom igrom. Dobro, je? Dosta dobro mi išlo. Kako, ne znam, ali... Išlo Luka vama? Pa, baš smo komentarisali da smo obojica ove uspjehe napravili uz pomoć naočara, ali ove igre, ne pravih. Pa ja evo naočare nosim, ali uspjeha mi nema nešto previše. Tako da, ajde, Mitre, pomagajte. Za 15 bodova iz prvog pokušaja, ko je ovo? Dalje. Luka? Novak Đoković. Ne. Za 12 bodova, Mitre. Brad Pitt. Ne, Luka. Ne znam, dalje. Mitre, za 9. Dalje. Luka, vaš pokušaj? Ali nije moj teren, ja sam sa glumcima slab, tako da ovaj put dalje. Dobro, ajmo još jedan korak. Mitre, je li šta jasnije? Đavolju kap. Dalje. Luka. Nije Leonardo DiCaprio. Ne. I Mitre. Rami Malek. Tako je, tako je. 3 poena na kraju. Nije za bacit, ali dobro, nije jednostavno bilo. Odmah idemo na drugu zagovetu ličnost. Luka će prvi pokušati da odgovorite na kome se radi. Rambo Amadeus. Ne. Kako ste bili sigurni? Neko s gitarom. Ko? Dalje. Luka. Bilo je kao Čolić, ali brkovi nisu nikovi, ali je Zdravko Čolić. Nije, s svojim brkovima nije. Mitre? Ne znam, baš ne znam. Dobro, za 9 poena Luka. Da nije ovo Isak Šabanović? Jeste! A nema ni brkovi, ima brkovi, kako sam ih vidio. Izgledaju pikselizovano mnogo veći. Izgledaju potpuno kao iz epskih pjesama. Dobro, 9 poena ovdje, naspram Mitrovih 3, odnosno Mitrova 3, dakle opet se ova prednost polako, ali sigurno povećava, mada nisu ovo preveliki bodovi, moram priznati.
da bi se sad neko hvalio ili plašio. Vrijeme za posljednju igru, pa da vidimo da napravimo presjek gdje smo na pola puta. Znači 12 pitanja, 60 sekundi za svakog od naših takmičara, 5 poena za svaki tačan odgovor, da pokušamo da stignemo što više, a da smo stizali uglavnom sve, osim kad neko potroši vrijeme na razmišljanje. Taj sam. Niste, bilo je i drugačijih situacija. Mitre, kad budete spremni, vi kažete. Može. Vrijeme za Mitra može da krene sad. U Aladinu, koja vrsta životinje je Abu? Majmun. Tačno. Ko glumi Tita u filmu Tito i ja? Boja Brajović. Tačno. Kom božanstvo je posvećen antički hram Partenon? Zeus. Atini. Za posredovanje u kom ratu je Nobela za mir dobio američki predsjednik Theodore Roosevelt? U Rusko-Japansko. Tačno. Nakon koliko poena u tenisu dolazimo do Djusa? 40-40. Nakon koliko poena? To je 6. Tačno. Kom crnogorskom plemenu pripada Čevo? Čevo, Katunska nahija. Ozrednići, koju kompaniju vodi najbogatiji Španac Amancio Ortega? Zara. Tačno. U kom britanskom gradu su odrastali školski drugovi bili Mick Jagger i Keith Richards? Dalje. Dartford. Mozartov rodni grad je? Leipzig. Salzburg. U kojoj italijanskoj regiji se nalazi Napulj? Catania. Kampanja. Na kom albumu Bijelo dugme ta vokal Mazan Vojči Stifa? Bijelo dugme poznati kao Kosovka djevojka. Sa onim Djusom ste malo izgubili, niste razumijeli pitanje ili... Pa, na koliko poena, ja sam 40-40 na finalu. Nakon koliko poena, da. Pitanje, niste ga možda dobro shvatili. Da. Jesam ja prebrzo možda to izgovorio? Ne, ja sam permutovao. Dobro, bilo je onako solidno, da vidimo šta će na ovo odgovoriti Luka. Ja sam tradicionalno loš u igri, ali ajde da ćemo sve od sebe. Nemojte se predavati, ili je to taktika, vi kažete to pa onda zablistate. Ništa ne znam, dobijem 5. Dobro. Luka, 60 sekundi za vas, kreće sad. Koja planeta u sunčevom sistemu ima prsten? Saturn. Tačno, jedini Indijac dobitnik Nobela za književnost je... Dalje. Tagore. Najveća zemlja kojoj je cijela teritorija u Europi je? Njemačka. Ukrajina. Koji čuveni izdavač već duže od 8 decenija objavljuje Batman stripove? Dalje. DC Comics. Koji lik je ubio Neda Starka u Igri prijestola? Kralj Joffrey je naredio ubistvo. Ubio ga je, ne znam, dalje. Ilim Payne. Sa koje kontinenta potiče soja? Soja sa azijskom. Tačno. Naziv najvećeg nebrušenog dijamanta u istoriji teškog 621 gram. Briljanti. Kulina. Koja je luka sa najviše prevezenog tovara u godišnjem svijetu tokom decenije za nama? Koja je luka sa najviše prevezenog tovara u godišnjem? Šangaj. Tačno. Sa kojom zemljom država Haiti dijeli ostrovo Haiti? Jamajku. Dominikanskom republikom. Naziv nacističke teritorije na Antarktiku tokom drugog svjetskog rata bilo je? Dalje. Nova Švabija. Posljednji od tri romana Lava Tolstoja bio bi Vaskrsenje. I vi ste negdje neko vrijeme neracionalno. Pa ovo je kažem, kako sam bio sad, sam se probao više vremena da potrošim razmišljajući, jer sam prošli put onaj London izgubio u čitanju, ali dobro. A čekajte, podsjetite me, ste vi birali Igru prijestola? Nisam. Nažalost, izabrao bi je da je bilo, ali nisam. Dobro. Hajde da vidimo, podučemo crtu na pola puta, da vidimo u ovom četvrtfinalu kako stvari stoje. Mitar malo uzvraća udarac, dakle 10 poena više je zaradio u posljednjoj igri i situacija je 71-54. Mitre? Pa, Luka je dosta bolje odigrao ovu partiju. Nadam se da će biti bolje u drugoj sad. Vidjet će. Možda ova pozicija ovamo lijevo od mene ima neke podzemne vode. Moguće. Nije lapo feng shui. To. Luka? Nismo ni blizu horizonta, Mitar je ovako i osmini finala iz 2-1 dobio, tako da moramo se paziti u drugom krugu, da ćemo opet sve sebe. Koncentrisano i mudro, neka bude taktika za nastavak. Dakle, to je to za prvo polovrijeme naših sjajnih takmičara Luke i Mitra, odnosno Mitra i Luke. Vidjet ćemo kako će ići nastavak, sve što ste propustili na YouTube kanalu, znašte i to. Kviz, naravno, koji volite da gledate i svakog radnog dana ga gledate na prvom programu našeg nacionalnog javnog servisa.